U ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Želimo vam dobro jutro. Dobrodošli. Ovo jutarnji program Herceg televizije. Moje ime je Tanja Tomić-Škero. Danas je za pravoslavne vjernike veliki četvrtak. U susret smo velikom hrišćanskom prazniku u Vaskrsu. Neko prema običaju danas farba jaje, neko će ih ofarbati sutra. Tako da evo, ovo su u svakom slučaju veseli, odnosno radosni dani. Danas je 29. april, evo pred kraj smo i mjeseca, očekuje nas maj. Mjesec za praznike, kažu u našem gradu, da su kapaciteti smještani koliko toliko popunjeni, 50%, nije to ono na što smo mi u Trebinju navikli kada su obično za prvomajske i vaskršnje praznike, onako svi kapaciteti popunjeni kada vrvi sve od turista, ali dobro, nadamo se da će ova godina proći onako kako će proći, a da će sljedeća biti bar malo bolja u odnosu na ovu, makar kako je i ova bolja u odnosu na onu prethodnu kada smo imali potpuno zatvaranje, tako da uvijek se treba nadati bolje. Mi ćemo danas početi sa servisnim informacijama, očekuje vas sasvim sadržaj na koje ste već navikli. Snabdjevanje grada vodom u ovom trenutku odvija se uredno, snabdjevanje električnom energijom također se odvija uredno. U službi hitne medicinske pomoći u ambulanti je obavljeno 16 pregleda, a ljekari ove službe imali su 4 intervencije na terenu. U Trebinjskom porodilištu nije bilo novorođenih beba. Putevi u regiji su prohodni. Prazan je bilten za protekla 24 časa policijske uprave Trebinje. Temperatura u 7 časova u našem gradu mjerena 12 stepeni Celzijusa, a dispečer hidroelektrana na Trebišnici kaže protok vode sa brane Gorica iznosi 32 metra kubna u sekundi. Kako nas vrijeme očekuje, saznaćete u nastavku. Danas uz malu do umjerenu oblačnost na jugozapadu i sjeverozapadu ponegdje sa slabom kišom ili lokalnim pljuskom. Tokom dana pretežno sunčano uz malu dnevnu oblačnost i toplije sa porastom dnevnih temperatura. Uveče lokalno uz više oblaka. Vjetar slab do umjeren južni. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 6 do 14, na planinama od 5. Najviša dnevna temperatura vazduha od 15 do 21 na jugu, sjeveru i istoku i do 24 stepena Celzijusa. Uz oblačno vrijeme svježije jutro i umjerene temperature u nastavku dana preovladavaće relativno povoljne biometeorološke prilike. Hronični bolesnici i meteoropate ne bi trebali imati jačih tegoba. Tokom dana mjestimični pljuskovi mogli bi povremeno kvariti ugođaj. Od meteoropatskih reakcija mogući su u blažem obliku glavobolja, promjena raspoloženja i dekoncentracija. Sutra ujutro vedro u većini predjela, lokalno oko rijeka i kotlina uz maglu. Tokom dana sunčano i veoma toplo uz temperature iznad prosjeka za ovaj period. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 9 do 15, na planinama od 7. Najviša dnevna temperatura vazduha od 16 do 22 na jugu, sjeveru i istoku i do 27 stepeni Celzijusa.
Većim dijelom naredne sedmice bit će promjenljivo i nestabilno sa smjenama sunčanih i kišnih perioda. Temperaturni režim djelimično će se izmijeniti i bit će primjereniji ovom dijelu godine. Kiša će povremeno ometati i prekidati provođenje radova na otvorenom. Smjena sunčanih i toplih perioda pogodovaće razvoju biljnih bolesti i štetočina, stoga je preporučljivo pratiti izvještaje prognostičkih službi te pravovremeno reagovati po pitanju zaštite kako voćarskih, tako i ratarskih kultura. Na naslovnoj strani Večernjih glasa i Nezavisnih sljedeće teme, nova igra Prištine, non-paper prikačili Beogradu i Moskvi. Vučić izjavio, neka ne sanjaju da ćemo priznati Kosovo. Vulin kaže, Vučić da ide na izbore, da narod kaže svoje. Kurti neće u Brisel na pregovore. Strane broj 2 i 3. Novosti saznaju, 3 testa na maloj maturi u Srbiji, strana broj 4, potrošač bez garancije ako oštećena ringla radi. Priča o čuvenom čuvaru Zejtinlika, deda Đorđe na filmu. Krizni štab uslovno ublažava mjere, u restorane od 8. maja konobari da se vakcinišu. Temelj za bolnicu u Novom Sadu, još 600 kreveta za zaražene. Glas Srpske, izdanje za četvrtak, 29. april. Analitičari o porukama lidera SDA u vezi sa izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine, Izetbegović ponovo sprema politički štrajk. I vlast i opozicija predlažu zakon o istoj problematici. Porijeklo imovine već posvađalo SDS i SNSD. Zemlje Zapadnog Balkana je jedna od glavnih tema sastanka Savjeta za inostrane poslove Evropske unije. Proces pridržavanja ne smije otići stramputicom. Krim policajac iz Bihaća uhapšen dok je prodavao drogu. Umjesto u penziju, inspektor otišao u zatvor. Stari partneri i novi ugovori oživjeli proizvodnju u pogonima širom Srpske, obućari iskoračili iz pandemije. Novi propisi za agente koji posreduju u prometu nepokretnosti samo s licencom u trgovinu nekretninama. Nezavisne novine na naslovnu stranu ističu analizu kako da svi zaposleni u Republici Srpskoj dobiju veća lična primanja, manji doprinosi, garancija većih radničkih plata. Smanjenje nameta na platu osjetio bi svaki radnik. Aleksandar Schallenberg u intervju za Nezavisne kaže, on je austrijski ministar za evropske i inostrane poslove, vakcinisanje je trka s vremenom, a ne prestiž. Muzički radnici vape da se što prije vrate na scenu, tišina bacila muzičku industriju na koljena. Nema evidencije o građanima Srpske koji su se vakcinisali u susjednoj zemlji, nepoznato koliko se građana Republike Srpske vakcinisalo u Srbiji. Burno na sjednici predstavničkog doma Bosne i Hercegovine zbog deklaracije kojom bi se tražila osuda govora mržnje lidera SDA, Izetbegović posvađao poslanike. I Dušan Stegić iz Banja Luke povodom Vaskrsa svake godine ukrasi više od 100 jaja. Penzioner najbolje šara jaja u gradu na Vrbasu. 8 časova 42 minuta. Provjerit ćemo stanje na putevima i graničnim prelazima. Saobraćaj se na većini puteva u Republici Srpskoj odvija nesmetano, a u višim krajevima kolovozi mjestimično mokar. Na dionicama koji prolaze kroz usjeke i pored kamenih kosina skrećemo pažnju na opasnost od odrona. Vozačima savjetujemo opreznu vožnju prilagođenu uslovima i stanju na putu. Danas u vremenu od 8 do 16 časova privremeno će biti obustavljen saobraćaj na regionalnom putu Srpske Toplice Čađavica, dionica Kola Stričići, radi izvođenja bojevog gađanja na vojnom poligonu Manjača. U vrijeme trajanja obustave saobraćaj će se preusmjeriti na alternativni putni pravac Kola Ledenice Stričići. Saobraćaj je zbog klizišta obustavljen na regionalnom putu Mrakovica-Gradiška dionica Mrakovica-Podgraci, dok se zbog odrona na dionici Kozarac-Mrakovica saobraćaj odvija na izmjenično jednom saobraćajnom trakom.
Od mjesta na kojima se izvode radovi izdvajamo putne pravce Karaka i Drinjača, Milić i Vlasenica Han Pjesak, Vlasenica Tišća, Rača Bijeljna Ugljevik, Zabrđe Ugljevička Obriješ, Crkvina Modrića, Klašice Gornja Vijaka, Stari Majdan Lamovica, Jezero Šipovo, Ivanska Šargovac i Zalužani Dragočaj. U Federaciji Bosne i Hercegovine u toku su radovi u tunelu Crnaja na putnom pravcu Konjic i Jablanica. U noćnim časovima od 23 do 4.30 časova saobraćaj se na ovoj dionici obustavlja. Zbog radova u tuneli Čaklovići na dionici Tuzla-Kalesija saobraćaj se od 22 do 6 časova obustavlja i preusmjerava na alternativne putne pravce. Saobraćaj zbog radova obustavljan u tunelu Jase na putnom pravcu Prozor Jablanica. Putnička i manja teretna vozila kreću se obilaznicom oko tunela, dok se vozila preko 7,5 tona usmjeravaju na alternativne putne pravce. Usporeno zbog radova saobraćaja se odvija na putnim pravcima Kaonik Busovača, Stolac Hutovo, Posušje Tomislavgrad i Banovići Ribnica. Na graničnim prelazima ovoga jutra nisu zabilježena duža zadržavanja. Iz Automoto Saveza Republike Srpske javio se Željko Jovetić. Izaberi savršenu kombinaciju interneta i televiziju s popustom od 25% prvih 5 mjeseci. Vaš Elta kabel. Osjeti život. Probaj Humsko. Šalješ pošiljku? Hoćeš da bude brzo i sigurno? Mi ćemo ti to omogućiti. Imamo mrežu 14 distributivnih centara, preko 300 vozila, više od 10.000 zadovoljnih korisnika i kvalitet dostave od 98%. Mi smo brzi, sigurni, pouzdani i kvalitetni. I zato, opusti se, pošalji X-om. Pakovanje mi se dopada. Onako na neku retro opciju ide to. I sviđa mi se ova čirilica, moram priznati. Vrhunska pjena, sjajno pivo. Mogu još naspiti. Banja Lučko. Iskoristite pogodnosti Mikrofin kredita za refinanciranje. Bez troškova obrade objedinite sve vaše kredite u samo jedan i smanjite mjesečnu ratu. Sve u jedan. Mikrofin. Kredit za refinanciranje. Kad hitno trebate keš, već znate na koja vrata pokucati. Sada novac dobijate još brže. Espresso mikrokredit isti dan. Brzo, jednostavno i svima dostupno. Partner Mikrokreditna fondacija. Nama ste važni. Pridruži nam se. Summit energetske budućnosti. Set Trebinje 2021. Hibridna energetska budućnost regiona. Više od 500 učesnika iz 10 zemalja regiona. Aktualne teme i paneli. O tranziciji u energetici i novim projektima govore moderatori i gosti. Preko 100 poslovnih susreta učesnika summita. Donosimo snažne energetske poruke i zaključke. Ne propusti. Prijavi se. Summit energetske budućnosti. Set Trebinje 2021. U butiku Upeko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta. Bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamaris, Mona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Osam je časova 53 minuta. U nastavku jutarnjeg programa stiže nam jedna izuzetno lijepa cvjetna priča od kolega sa K3 televizije. Thank you.
imati priliku osjetiti miris ovih latica, uživati u šarenilu svakog pupoljka, nešto je neopisivo. Proljeće je uveliko stiglo, lijepi sunčani dani pronalaze put da obasjaju prelijepe bašte koje treba da uljepšaju petunije, surfinije, muškatle, hrizanteme, kadife, maćuhice. U rasadniku cvijeća šušak, nedaleko od Prnjavora, nalazi se pravi mali raj na zemlji. Vrijedne ruke cijele porodice Šušak, na čelu sa Urošem, inače inženjerom hortikulture, tokom 7 godina stvorili su biznis koji rade kod svoje kuće. Početak nikad nije lak, ali potrebno je samo malo hrabrosti. Najče upisujem poljoprivredni fakultet, ne znajući da ću da se bavim sa ovim. 2014. godine rađena je stručna praksa na fakultetu, igrom slučaja susreo sam se sa proizvodnjom cvijeća, shvatio je to nešto što kažu lijepi dio poljoprivrede, probao kod kuće, mali plastenik 50 kvadrata je bilo za početak, shvatili smo da je to nešto što hoćemo da radim, eto nas sad nakon 7 godina i nekih 670 kvadrata pod plasteničkom proizvodnjom. Koje su bile to kulture cvijeća na početku, s čim ste krenuli? Pa to je bilo od svega pomalo, čisto da vidimo kako to funkcioniše i kako se ponaša, jer znate kako u knjigama piše jedno, međutim vi kad pročitate i 10 knjiga dok vi nosite među svojim prstima i substrat i saksiju i kako biljka raste, ne možete ništa da znate. Tokom ovih godina kako plasirati gotov proizvod nije bilo ni malo jednostavno, pa su se ovi domaćini susretali sa brojnim preprekama, a rješenje je bilo jednostavno – prodavati kod kuće. I zaista je tako. Svaki dan zadovoljne mušterije, kako one stare, tako i nove, kucaju na vrata i svako traži nešto za sebe, kako bi uljepšali svoju životnu sredinu, baštu, balkon ili svoj kutak. To se dobro pokazalo i tokom pandemije koronavirusa, jer su imali uhodanu rutinu, a posao je i dalje neometano tekao. Mušterije dolaze kako iz Prnjavora, tako i iz susjednih opština. Vide sve ako je lijepa. Bitno je ono što mušterije želi. Znači, posljednjih 7 godina obično sluškujemo nekakve njihove želje, zahtjeve, primjer, recimo nekakvo njihovo loše iskustvo ako su imali sa nekakvom biljnom vrstom. I na osnovu tog svega, kad pravimo tu, ajmo reći, plan proizvodnje, uvijek biramo nešto što svakom, u stvari biramo za svakog ponešto. Znači, većina pitanja su šta može na suncu, šta može da podnese kišu, šta može recimo u hladu, tako da za sve te nekakve situacije imamo ponešto. A da bi nam pokazao da rad sa cvijećem opušta, pruža neograničenu dozu sreće i zadovoljstva, ovaj stručnjak za hortikulturu pripremio nam je i malu radionicu. Tema je bila od mnogobrojnih vrsta čuvarkuće ili stručno sukulenata. Napraviti jedan lijepi aranžman. Od odabira saksije do toga kako pravilno presaditi biljku, pokazat će nam upravo Uroš. Kada govorimo o presađivanju cvijeća, uvijek je to dilema u koju saksiju presaditi. Jeste, polemika se najčešće vodi oko veličine saksija. Većina ljudi za nekakvu ozbiljnu proizvodnju koriste se saksije promjera 9 cm. Jer ova saksija omogućava biljkama, znači, dovoljno prostora za razvoj korijena. Ono što je osnovna zakonitost u prirodi je koliko je korijen, toliko je i krošnje drveta. Znači, što više prostora damo za razvoj biljke, toliko će da bude bunja nadzemna masa. Naime, u suštini ono što se kupuje okom. Ako je biljka zdrava, ako je velika, to znači da je sve ok. Često ljudi koriste recimo manje saksije, promjera, ne znam, 6 ili 7 cm. Međutim, izvodljivo je za nekakav početni period, međutim, biljka relativno brzo preraste taj prostor. I recimo može se desiti da nekad u sredini te vaše proizvodnje da biljka počinje da propada i da jednostavno izgubite nešto u što ste uložili svoj novac. Kada preraste ovu saksiju, u šta je presađujemo? Obično ide u veću saksiju ili se presađuje u zemlju. Znači, zavisi da li su u pitanju puzavice, njima obično idu oni klasične saksije 50 cm za balkon, oni što budu. Oni imaju dovoljno dubinu da iznesu recimo tu proizvodnju, obzirom da je sezonsko cvijeće, znači do jeseni, do prvih mraziva. Isto tako ako neko želi nekakve ukrasne veće saksije, bitno je da ima dubinu da bi korijen mogao normalno da se razvija i da bude za oko lijepo. Imate i višegodišnje i jednogodišnje biljke, jel? Uglavnom se baziramo na to jeste jedno... koliko cvijeće dugo može da traje? Ovo su uglavnom
Znači, radimo sa sezonskim cvijećem, to je jednogodišnje cvjetne vrste koje idu na balkone i u dvorišta. Vremenom, nekakva želja za neki budući period jeste da počnemo polako da uvodimo i trajnice i višegodišnje biljke, ali, Bože moj, to ćemo ovaj da vidimo. Koje vrste cvijeće imate u svojim rasadnicima? Ima svašta. Da. Otprilike to je nekih 20-ak cvjetnih vrsta koje su klasične za ovo naše područje što se radi. Počeš od pelargonija, surfinija, kadifa, salvija, petunija i svega ostalog. Ti si nam ovdje pripremio dvije sakcice i planirao si nešto da radimo. Hoćeš da mi pokažeš? Jeste. Kako šta? U suštini treba da napravimo jedan lijepi aranžman, jel može tako da se kaže? Može. Za balkon, za terasu ili recimo za neka prostor za odmor. Pitanje sadni materijal, čuvar kuća ili stručno sukulenti su u pitanju. To su biljke koje ne traže nešto pretjerano puno pažnje. Biljke koje podnose recimo sve vremenske uslove, to su biljke koje su višegodišnje, znači mogu da traju više godine. Evo, ovdje imamo nekoliko vrsta u suštini, to su sve čuvar kuće, je li tako? Jeste, čak recimo ova čuvar kuća koju imaš u desnoj ruci, ona ima ljekovita svojstva. Znači, počevši od poznata u prirodnoj medicini. Da, u narodnoj medicini se koristi. I kod nas je nekakvo ovaj običaj ovdje na Balkanu da svaka kuća treba da ima čuvar kuću kao nekakvog svog zaštitnika. Kako počinjemo? Pa počinješ od onog što ti se sviđa. Da. Znači, obično se bira nekakav najveći ovaj primjerak koji ima. Hoću ja taj. Može. Čuvar kuće, pretpostavljam, nije biljka koja zahtjeva puno tečnosti, vlažnosti. Ne treba, sukulente su same po sebi takve, ona ima dovoljno vode u sebi, recimo ima tu sposobnost da, što kažu, tim teškim vremenskim uslovima visoke temperature i recimo kad nema kiše i kad nema padavina, ona može znači da zadrži i jako puno vode u svojim listovima. Znači nije sad biljka koja ne treba da se zaliva, ali ne treba toliko često recimo kao petuni. Koje je sebi cvijeće najdraže? Pa ono koje ne radim, najviše volim suncokret, zbog svih nekih njegovih osobina, nekako on uvijek se okreće prema suncu i što kažu. Imaš li na svom posjedu suncokrete? To je nekakav plan, bude onako uvijek u bašti posađen, on je starinski klasični suncokret što bude. Ono pored bašte, čisto tu da uljepšava. Ali nekakav plan jeste, znači u narednom periodu da... Kako meni ovo ide? Odlično. Nekakav plan jeste da krenemo i sa tom proizvodnjom rezanog cvijeća, pa iskreno se nadam da će I suncokret naći svoje mjesto. Pa, morat će. Da. Pričao si mi o nekim planovima za budućnost, pominjao si kale i ostala, jel se tako kaže? Jeste. Kala. Znači, i ostala cvijeće koje, kako se kaže, rezano cvijeće. Da. Koje ide za bukete i šta tu još planiraš pored kala? Da? Jeste, pa nekad pre dvije godine, znači onaj godinu dana prije korone, brat je našao sadni materijal iz jantusa. Znači neko nju zove kao pustinska ruža ili kako god, ali stručni naziv je jantus. Jako zanimljiva biljka koju niko ne radi, a recimo ima jako puno mogućnosti. Na jednoj grani bude 10 cvjetova. Ima dvije berbe u toku godine i... U kojim periodima? U junu, julu i kraj oktobra, početak novembra mjeseca. Taman period kad su svadbe i kad su ta nekakva, što kažu, fina dešavanja. I mnogo ono što, lijepo i dekorativno. Jeste, ono što je najljepše za tu biljku je što cvijet traje do mjesec dana. Znači, mijenja se naravno svaki drugi, treći dan voda u vazi. Što si mi pokazao i što sam na trenutak postala, nisam cvjećar, kako bih rekla. Pa može i tako. Može? Može. Eto, a ako volite cvijeće, uvijek možete s njim malo i da se poigrate. Ovo će sigurno naći jedno lijepo mjesto
u mom kutku. Pored dobrog cvijeća, kupac može da računa da će u rasadniku šušak dobiti i pravi savjet kako da brine o njemu, odnosno čime treba da ga prihranjuje, kako da orezuje i da ga održava. Jer ko hoće da ima lijepe balkone, treba biljke da održava, prska redovno, prihranjuje sedmično i da ima određeni supstrat, poručuje naš sagovornik. Zato požurite i obezbijedite sebi mir, ljepotu i taj divan miris koje cvijeće širi oko sebe, jer nema veće nježnosti i senzualnijeg mirisa od onog koje proljeće donosi u naš svijet. I nije dovoljno samo živjeti. Potrebno je imati malo sunca, malo slobode i malo cvijeća. Do kraja jutarnjeg programa pogledat ćemo i koja su to otvorena radna mjesta na internet sajtu mojposao.ba. Wizard Health je bosansko-hercegovačka kompanija koja radi na razvoju informacionih sistema u oblasti zdravstva. Pioniri smo u razvoju i jedan od regionalnih lidera na tržištu laboratorijskih informacionih sistema, Product Designer. Prijave slati putem opcije Prijavi se na oglas. Lokacija Mostar Remote. Broj izvršilaca 1. Datum objave 24.2021. godine. Trajanje oglasa 15 dana. Alfa Term DOO. Zbog povećanja opsega posla na domaćem tržištu i širenja poslovanja na inostrano tržište, Evropska unija i Švajcarska, Alfa Term traži radnika u sektoru nabavke. Mjesto rada Bosna i Hercegovina, Mostar. Rok prijave 30.4.2021. godine. Svi zainteresovani za posao prijavu mogu ispuniti na sajtu mojposao.ba. Broj izvršilaca 1. Datum objave 19.4.2021. godine. Trajanje oglasa 11 dana. Kalea DOO. Monter pločastog namještaja u salonu Kalea u Vitezu, Mostaru, Bihaću, Jelahu, Banjoj Luci i Bijeljini. Zainteresovani kandidati CV mogu slati putem opcije Prijavi se na oglas. Lokacija Jelah, Banja Luka, Mostar, Bijeljina, Vitez, Bihać. Broj izvršilaca 6. Datum objave 16.4.2021. godine. Trajanje oglasa 29 dana. Media Market DOO Sarajevo, jedna od vodećih firmi u Bosni i Hercegovini za prodaju računara i računarske opreme. Zbog proširenja obima poslovanja i povećanja prodaje, želi dodatno osnažiti svoj tim ambicioznim i kvalitetnim uposlenicima na poziciji prodavač serviser računarske opreme Sarajevo Mostar Bijeljina Bosna i Hercegovina, više izvršilaca. Ukoliko smatrate da ste upravo vi osoba koju tražimo, pošaljite nam vaš CV putem opcije Prijavi se na oglas. Lokacija Sarajevo, Mostar, Bijeljina. Broj izvršilaca 3. Datum objave 21.4.2021. godine. Trajanje oglasa 30 dana. Hotel Porat traži konobara. Prijavu na oglas možete izvršiti putem opcije Prijavi se na oglas. Lokacija Neum. Broj izvršilaca 2. Datum objave 24.2021. godine. Trajanje oglasa 30 dana. Hotel Porat traži šankera. Prijavu na oglas možete izvršiti putem opcije Prijavi se na oglas. Lokacija Neum. Broj izvršilaca 2. Datum objave 24.2021. godine. Trajanje oglasa 30 dana. Hotel Porat traži sobaricu. Prijavu na oglas možete izvršiti putem opcije Prijavi se na oglas. Lokacija Neum. Broj izvršilaca 2. Datum objave 24.2021. godine. Trajanje oglasa 30 dana. Hotel Porat traži pomoćnog radnika u kuhinji.
Prijavu na oglas možete izvršiti putem opcije Prijavi se na oglas. Lokacija Neum. Broj izvršilaca 2. Datum objave 24.2021. godine. Trajanje oglasa 30 dana. Firma Tejkom BH DOO raspisuje oglas za prijem u radni odnos servisera građevinske i rudarske mehanizacije i proizvođača Komacu i Aman. Broj izvršilaca 4. Za regije Sarajevo, Banja Luka, Tuzla i Mostar. Ukoliko smatrate da ispunjavate gore navedene uslove, te sebe vidite kao člana našeg tima, molimo vas da vaše biografije šaljete na e-mail adrese info@tejkombh.com i irvin.mehić@tejkombh.com. Kontaktirani će biti samo kandidati koji uđu u uži izbor. Lokacija Tuzla, Banja Luka, Mostar. Broj izvršilaca 1. Datum objave 23.4.2021. godine. Trajanje oglasa 30 dana. Alfa Term DOO zbog povećanja opsega posla na domaćem tržištu i širenja poslovanja na inostrano tržište, Alfa Term traži radnika u sektoru ljudskih resursa. Mjesto rada Bosna i Hercegovina, Mostar. Rok prijave 30.4.2021. godine. Svi zainteresovani za posao prijavu mogu ispuniti na sajtu mojposao.ba. Lokacija Mostar, Bosna i Hercegovina. Broj izvršilaca 1. Datum objave 19.4.2021. godine. Trajanje oglasa 11 dana. Pratili ste još jedno izdanje jutarnjeg programa Herceg televizije. Pozivam vas da i sutra budete sa nama od 8.30 i ne zaboravite naravno naše vijesti danas od 16.30. Srdačan pozdrav! Restoran Ognjište je ekskluzivan restoran sa internacionalnom kuhinjom i vrhunskom uslugom. Nalazimo se na jedinstvenoj lokaciji u Trebinju, na samoj raskrsnici prema Dubrovniku i Herceg Novom. Nek bude domaćinski. Restoran Ognjište. Ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Za one koji želi više, izaberi uređaj po super cijeni. Vaš Elta Kabel. Iskoristite pogodnosti Mikrofin kredita za refinanciranje. Bez troškova obrade objedinite sve vaše kredite u samo jedan i smanjite mjesečnu ratu. Sve u jedan. Mikrofin. Kredit za refinanciranje. Nije lako biti glumac. Definitivno je lakše voditi kafanu. Na pivu zarađujem, držim krčmu, znači glavna zarada mi je od piva, a i ja ga trošim. Ima li ovo za ponijet? Banja Lučko. Vjetrenica je najveća i najpoznatija pećina u Bosni i Hercegovini. Turističko odredište i zaštićeni spomenik prirode još od 1950. godine. Smještena je uz sam rub Popovog polja u selu Zavala, opština Ravno, a od Trebinja je udaljena 45 minuta vožnje. Sve detaljnije informacije možete pronaći na zvaničnoj stranici www.vjetrenica.ba.